ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Šta su šejtanove stope? Neki učenjaci kažu to su njegova djela. I kaže autor, sve što šejtan nije, sve što šerijat nije odobrio, to je šejtanovo djelo. A Ibn Abbas je govorio da su šejtanova djela, znači prethodno tumačenje, ili kako kaže ovaj Mujahid, da su to njegovi grijesi. A sudi kaže da je to pokornost njemu. A Ebu Muđliz, kaže autor, rekao je Ebu Muđlez. Ebu Muđlez al-Basri je Lahik ibn Humeid. On je iz generacije Tabina, on je čuo Enesa i čuo Ibn Omara. On je rekao da je to zavjetna nepokornost. Sve ovo što smo spomenuli, ova tumačenja, sastoji se šta u jedan kalup. A to je nepokornost. Jer ko šejtana nema pokornosti. To je nepokornost. Pa ponekad, zapamtite dobro, spominje se razilaženje mufesira iz Selefa u određenom pitanju. A u stvari nije razilaženje, nego je ista stvar kazana na različite šta. Znači, ili je smisao jedan. Uzmi malo, rastegni to malo. I smisao uzmi. Nemoj gledati da li je on rekao pokornost ili je rekao šejtanova nepokornost ili rekao šejtanova djela. Pa dobro, šta su šejtanova djela? Pokornost ili nepokornost? Nepokornost. Znači, rastegni malo i uzmi značenje. Naćeš da se u velikom broju slučajeva gdje se pripisuje razilaženje selefu, u stvari nema razilaženja jer on ciljio jedan te isti šta. Smisao samo kazan na različite načine. I zato učenjaci kad spominju u knjigama, kad govore o ome, on kažu tahriru mehaliniza. Hajde, kaže, prvo da uspostavimo gdje je tačka gdje se razilazimo. Možda ponekad nema nikako razilaženja, a mi smo napravili toga šta? Razilaženje. A nema ga u stvari. Pa kad definišemo tačku i potvrdimo da ima razilaženje, e onda ćemo pričati šta bi moglo biti ispravno. Ali ako nismo to definisali, to je problem. I to je od preciznih, znači, pitanja koje danas, gdje se pišu disertacije naučne, magistarske i doktorske, to se mora obavezno, kad dođe do toga, mora spomenuti gdje je tačka razilaženja. Ti pričaš o razilaženju, a u stvari to pitanje može imati 10 tački, u 8 se ulema slaže, u 2 se razilaze. I ti nisi precizirao šta, nego govoriš općenito o pitanju. To je neispravno. To znači nije ispravna metodologija u prilaženju, znači, pitanjima o koji se islamski učenjaci razilaze. Pa je ovdje smisao i značenje jedan ili smisao koji veže ovo je nepokornost, znači uzvišenom Allahu, to je sljedeće, znači, šeitanovi stopa.